U prisustvu velikog broja dece, roditelja i meštana, u Stalaću je danas svečano otvorena novoizgrađena sportska hala. Objekat je otvorio ministar životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja, Oliver Dulić. Zaista je prekrasan osjećaj i predivno je da vas sve vidimo ovde i da smo jednim lepim povodom. Prekrasna je stvar imati fizkulturnu salu, ali još je lepše imati halu. I ajde da kažemo da je ova hala jedna od onih stvari koja, kada se po prvi put gradi u Srbiji, svima nama daje neku vrstu osjećanja, uzbuđenja, da vidimo kako to izgleda unutra. Ja jedva čekam da uđemo, da vidimo kako to izgleda. Ono što moram da kažem, i siguran sam da govorim u ime svih ovih ljudi koji ste više puta pozdravili, mi se vama zahvaljujemo na vašoj zahvalnosti, ali to je vaš novac. Mi smo samo preusmerili vaš novac u vašu opštinu, u ovo mesto, da bi vaša deca dobila, da bi dobila ono što im pripada. Ukupna vrednost projekta je 42 miliona dinara. Pored Ministarstva životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja, izgradnju ovog objekta finansiralo je i Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, državnu upravu i lokalnu samoupravu, čiji su predstavnici takođe prisustvovali otvaranju, a deo sredstava izdvojen je i iz lokalnog budžeta. Ovaj modern sportski objekat izgradila je firma Milinković Company iz Beograda, koja je svrstana u jednu od 10 najboljih projektanata održive gradnje u Evropi. Nova sportska hala rešiće višedecenijski problem nedostatka adekvatnog prostora za izvođenje nastave fizičke kulture u osnovnoj školi Vojvoda Prijezda, koja broji 220 đaka.